Ovo je centralni dnevnik TV Nove. Dobroveče, odmah naslovi dana. Sve češće je spekulacija o rekonstrukciji vlade u koju bi navodno ušli i DF i Demokrate, premijer Abazović za sada odbacuje. Na pitanje je da li bi URA u drugom krugu izbora podržala Đukanovića. Ako mu protiv kandidat bude Mandić, Abazović odgovara. Naravno da neću podržati Mila Đukanovića, ovo je bilo u kontekstu da možda za vas on predstavlja evropske vrijednosti, on za mene predstavlja antievropske vrijednosti. U četvrtak prva sjednica Ustavnog suda, koji će najprije razmatrati žalbe na oktobarske izbore, potvrđeno je za TV Nova. Saglasno odredbama Zakona o Ustavnom sudu Crne Gore i Poslovnika Ustavnog suda, Ustavni sud po pravilu predmete razmatra prema redoslijedu njihovog prijema. Bavili smo se zabrinjavajućim slučajevima samopovređivanja tinejdžerki u Crnoj Gori, koje ožiljcima ispod rukava šalju poruku porodici i društvu. Iskreno reći, nemamo nikakve saznanja. Djeca ispoljavaju agresiju prema sebi zato što nisu u stanju nešto što je jako neprijatno, bolno za njih da riješe. Predstavnici vlade je u krugu Spuškog zatvora položili kamen temeljac za 4 objekta, među kojima je i bolnica. Uz podršku Evropske unije bit će adaptirano još 6 sudova. Radovi na objektima sudova će trajati 6 mjeseci, dok je izgradnja novih objekata u zatvorskom kompleksu planirana za naredne 2 godine. Nakon dvodecenijske Erdoganove vladavine, opozicija postigla saglasnost da njen kandidat na majskim izborima bude Kemal Kilicdaroglu iz Republikanske narodne partije. Kilicdaroglu je predsjednički kandidat dostojan Turske. Ako Bog da, stvari će se pokrenuti kako bi Turska postala prosperitetnija zemlja. S jutra slično vrijeme, južni vjetar do 17 stepeni. Kolektivna bezbjednost nije narušena. Građani mogu da se osjećaju bezbjedno pošto ne postoje informacije Uprave policije i Agencije za nacionalnu bezbjednost o organizovanoj opasnosti po Crnu Goru. To je izjavio ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić na vanrednoj sjednici vlade, zakazanoj nakon napada bombom u Osnovnom sudu u Podgorici. U prethodnom periodu nisu zabilježeni pomaci u unapređenju sigurnosti u zgradama sudova i tužilaštima, ocjenjuje ministar pravde Marko Kovač. I dalje u fokusu crnogorske javnosti je eksplozija bombe koja se dogodila u Podgoričkom osnovnom sudu u petak. Tim povodom ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić na sjednici vlade poručuje građanima da ne bi trebalo da brinu, te da ukupna bezbjednost u Crnoj Gori nije narušena. Jedan izolovani slučaj koji se desio nikako ne može proizvesti ona tumačenja koja su se, rekao bih, zlonamjerno mogla čuti od pojedinih predstavnika političkih partija, nekih medija i drugih koji su komentarisali ugroženosti i bezbjednosne situacije u našoj zemlji. Ne postoje bilo kakve informacije, niti Uprave policije, niti Agencije za nacionalnu bezbjednost koje bi ukazale na to da postoji neka organizovana opasnost po našu zemlju i u tom dijelu građani mogu da se osjećaju bezbjedno. 40-godišnji Mladen Bulatović aktivirao je ručnu bombu na ulazu u osnovni sud i tako oduzeo sebi život i ranio više osoba. Ministar Adžić kaže da se ne može govoriti o nekoj vrsti propusta. Da je bila najspremnija američka, njemačka, izraelska ili bilo koja druga služba, mislim da bi ishod bio potpuno identičan. Još 2015. stvoreni su zakonski uslovi da se obezbijedi posebna služba obezbeđenja u svim sudovima i tužilaštvima, kaže ministar pravde Marko Kovač. Godinama se, međutim, nije ništa uradilo po tom pitanju, pa su službenici Uprave policije na zahtjev i molbu sudija obezbeđivali te institucije. Može se konstatovati da u prethodnom periodu nisu zabilježeni pomaci u pogledu sigurnosti i unapređenja fizičke dostupnosti zgradama sudova i državnih tužilaštava, na što ukazuje činjenica da većinu pravosudnih objekata i dalje obezbeđuju službenici Uprave policije bez dovoljno kadra i tehničkih sredstava. A kako se situacija od petka ne bi ponovila, prema riječima premijera Dritana Abazovića, bit će pojačano obezbeđenje na ulazima u sudovima. To je jedna mjera koja je odmah preduzeta nakon što se desila tragedija. Drugi kolosijek koji su srednjoročne aktivnosti, to je angažovanje pravnih lica u kontekstu ovoga što ste vi rekli, koji bi vršili
vršili nadzor i obavljali poslove zaštite i obezbeđenja objekata. I treći, to je dugoročni, a to je da se omogući potpuna implementacija odredbi Zakona o sudovima i Zakona o državnom tužilaštvu koje se odnose na poslove obezbeđenja. Premijer je najavio i da će sutra biti održana sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost koja će također biti posvećena ovoj temi. Enigma o uznemirujućem snimku koji je juče objavljen na društvenim mrežama riješena je. Kako je saopštila uprava policije, snimak je nastao prošle godine i na njemu su Podgoričani Lazar Radulović, Obren Kovačević i Stefan Peruničić, koji tuku mladića u dvorištu osnovne škole Sutjeska u Podgorici. Do toga je došlo neposredno nakon što se jedan od njih pozdravio sa ženskom osobom koja je bila u društvu oštećenog. Ona je identifikovana kao svjedok događaja i o svemu je obaviješten državni tužilac koji je naložio preduzimanje radnji tim povodom. Timo Radulović i Kovačević juče su uhapšeni zbog drugog slučaja nasilja kada su pretukli mladića u Moskovskoj ulici u Podgorici zbog majice sa motivima fudbalskog kluba Crvena zvezda. Odavno se govori o prenatrpanosti zatvora u Spužu, ali i o nedostatku bolnice u krugu te ustanove. Rješenje se ipak nazire nakon što su premijer Abazović, ministar pravde Kovač, zajedno sa predstavnicima evropske delegacije, položili kamen temeljac za 4 objekta u upravi za izvršenje krivičnih sankcija, među kojima je i specijalna zdravstvena ustanova. Dvogodišnje radove, vrijedne gotovo 14 miliona eura, pola finansira Evropska unija iz IPA fondova, a pola iz kapitalnog budžeta Crne Gore. Sa detaljima Irena Radulović. Nakon višegodišnjih najava da će se poboljšati uslovi u Spuškom zatvoru i izgraditi specijalna zdravstvena ustanova, jutros je konačno postavljen kamen temeljac za 4 nova objekta u upravi za izvršenje krivičnih sankcija. Neka je sretno. Projekat uređenja zatvorenog kompleksa Uprave za izvršenje krivičnih sankcija sa izgradnjom specijalne zdravstvene ustanove, prijavnice, otvorenog zatvora i multifunkcionalnog objekta predstavlja najkompleksniji infrastrukturni projekat u sektoru pravde u Crnoj Gori u posljednjih nekoliko decenija. Vrijedan projekat koji će unaprijediti dalji rad UIKS-a realizuje se uz podršku Evropske unije kroz instrument predprisutne podrške. Uz podršku Evropske unije u iznosu od 7,6 miliona eura bit će renovirano i adaptirano još 6 sudova u Crnoj Gori. To su Viši i Osnovni sud u Podgorici, Osnovni sudovi u Bijelom polju, Kotoru, Beranama i Nikšiću. Radovi na objektima sudova će trajati 6 mjeseci dok je izgradnja novih objekata u zatvorskom kompleksu planirana za naredne 2 godine. Ovo danas simbolično označava jedan novi početak za još jednu kategoriju građana koji su, nažalost, na izvršenje krivičnih sankcija. Međutim, vlada Crne Gore ne pravi nikakve razlike. Svi građani moraju da imaju tretman onakav kakav bi trebalo da imaju u zemljama, kakav imaju u zemljama Evropske unije. Izgradnjom nove prijavnice unaprijedit će se sistem bezbjednosti UIKS-a. Multifunkcionalni objekat i otvoreni zatvor omogućit će primjenu visokog standarda u izdržavanju kazne zatvora, ali i obuke zaposlenih, obrazovanja i obuke zatvorenika, organizovanje kulturnih programa, ali i vjerskih aktivnosti za sve vjeroispovijesti. Komitet o zabrani mučenja u Ženevi je u toku prošle godine ukazao da su uslovi u institucijama za osobe sa psihosocijalnim i intelektualnim smetnjama nezadovoljavajući u Crnoj Gori, te ukazali na hitnost izgradnje ovakvog objekta. Stoga će specijalna zdravstvena ustanova pitanje adekvatnog medicinskog tretmana u Upravi za izvršenje krivičnih sankcija riješiti dugoročno. Ustavni sud u četvrtak će održati sjednicu na kojoj će se razmatrati dio žalbi na lokalne izbore održane u oktobru, saznaje televizija Nova. Kako nam je saopšteno iz te institucije, danas su o tome dobili dokumentaciju iz Državne izborne komisije. Na sjednici će se razmatrati 8 žalbi, među kojima je 5 na izborni proces u glavnom gradu Podgorici. O preostalim žalbama raspravljat će se na sjednici koja će se najvjerovatnije održati naredne sedmice. Nakon tog zasjedanja stiču se uslovi za promjenu vlasti u Podgorici i u Pljedima.
Obavještavam vas da će Ustavni sud tokom ove sedmice održati plenarnu sjednicu na kojoj će biti razmatran određen broj žalbi podnijetih u izbornim sporovima koje se odnose na lokalne izbore održane u više crnogorskih opština. Saglasno odredbama Zakona o Ustavnom sudu Crne Gore i Poslovnika Ustavnog suda, Ustavni sud po pravilu predmete razmatra prema redoslijedu njihovog prijema. Izuzetno prioritetno se mogu razmatrati predmeti u slučajevima propisanim članom 53 Poslovnika. O prioritetima o radu Ustavni sud odlučuje na sjednici. U nastavku dnevnika o političkim aktuelnostima. Iako se o sastavu nove vlade ili rekonstrukcije aktuelne, u medijima uveliko spekuliše s obzirom da rok mandataru Miodragu Lekiću naredne sedmice ističe, premijer Dritan Abazović kaže da imena novih ministara nisu na dnevnom redu u razgovorima koji političari vode na razne teme. Do kraja ove sedmice glavni odbor URE donijeće odluku o tome koje kandidata će podržati u prvom krugu predsjedničkih izbora zakazanih za 19. mart. Ko hoće da sastavi vladu, neka je sastavi. Dok je ne sastavi, vlada radi u punom kapacitetu. Ako se nešto promijeni, tu smo da izvršimo primopredaju. Ovu rečenicu često smo čuli iz usta premijera Dritana Abazovića otkad je njegova vlada pala 19. avgusta. Danas kaže nema komentar što se tiče eventualnog formiranja nove. Kada je riječ o rekonstrukciji aktuelne, ni tu nije bio konkretan. Ja to ne bih tako nazvao iz razloga što razgovori između različitih političkih subjekata su na više tema. I vlada nije centralna preokupacija, imamo i razgovore oko antimafija zakona, kod drugih zakonskih rješenja sada koji se tiču neke poreske politike, pa i predsjedničkih izbora, tako da baštinim i to ću i dalje nastaviti da radim dijalog sa svim političkim subjektima. Moramo iznalaziti rješenja i to je to. Pominje se izbor novih ministara kao moguće pravno prihvatljiva opcija. To trenutno nije na dnevnom redu. Baš kao i Abazović, o rekonstrukciji vlade u tehničkom mandatu niko ne želi da govori, ali mediji prenose da su partije većine koja je pobijedila u avgustu 2020. vrlo blizu dogovora. Spekuliše se da bi u toj vladi SNP morao da žrtvuje jedno ministarsko mjesto koje bi uzele demokrate, ali i da je blizu da popusti i lider pokreta za promjene Nebojša Medojević koji bi bio potpredsjednik te vlade. Dok premijer o tome i dalje ćuti, a rok za sastav vlade Miodraga Lekića ističe naredne sedmice, na dnevni red Abazovićeve ure konačno su stigli predsjednički izbori. O tome koga će podržati još u prvom krugu, sinoć je odlučivalo predsjedništvo, uskoro će i glavni odbor. Upitan koga će, ako se u drugom krugu nađu Milo Đukanović i Andrija Mandić, podržati, s obzirom da njegova partija baštini evropske vrijednosti, premijer ovako odgovara. Ako baštinimo evropske vrijednosti, onda u toj situaciji ne mislim da imamo baš neku ponudu. Znači da ćete podržati Mila Đukanović? Naravno da neću podržati Mila Đukanovića, ovo je bilo u kontekstu da možda za vas on predstavlja evropske vrijednosti, on za mene predstavlja antievropske vrijednosti. Abazović je zaključio i da je ulogu premijera dobio zahvaljujući građanima i dobrim idejama, te da misli da je odgovorio zahtjevu. Ako žele ponovo da me podrže, ja sam tu, poručio je premijer. Predsjednički kandidat Evrope Sad Jako Milatović danas je boravio u Kolašinu i u Mojkovcu. Kako je saopštio obilazeći sjever Crne Gore, razgovarao je sa dosta onih koji podržavaju ideju Evrope Sad i njega kao kandidata i to što iza njega stoje rezultati, a ne afere. Drugi krug biće posljednja trka Demokratske partije socijalista i Mila Đukanovića, procjenjuje Milatović dodajući kako obilazi i Đukanović Crnu Goru, ali punih džepova i praznih namjera. Nije baš da Đukanović prepoznaje što je građanima potrebno kad im je oteo sve što je mogao, izjavio je Milatović, apostrofirajući brojne probleme koje građani Mojkovca iznose. Predsjednički kandidat Demokratskog fronta Andrija Mandić tvrdi da može da pobjedi Mila Đukanovića i da ima najviše političkog iskustva od svih koji su izazvali kandidata DPS-a. Sa tribine u Budvi poručio je da je neophodno ujediniti Crnu Goru. Od 30. avgusta 2020. godine ne postoje više dva puta. Ne postoji put dioba. Naša je obaveza i moja je obaveza da ujedinimo Crnu Goru. Svi dobri, čestiti ljudi, nezavisno za koga su ranije glasali,
glasači Demokratske partije socijalista, oni naše komšije koje su iz različitih razloga i motiva, vjerujući Milu Đukanoviću, podržavali tu politiku, podržavali kriminal, ali ne znajući da je to baš u organizaciji države, a nijesu se ogriješili o zakone, zašto te ljude da ne pozovemo i da budu sa nama zajedno braće? Ovo je naša država, ovo je naša zemlja. Ovdje možemo da budemo srećni ako smo svi srećni. Ne možemo sreću graditi kao što je bilo u vrijeme Mila Đukanovića na nesreći naše komšije. Crna Gora neće izdržati još 4 godine uništavanja, poručio je predsjednički kandidat DPS-a Milo Đukanović na tribini u Plavu. Istakao je da je građanska i evropska Crna Gora važnija od svega, te da je 19. marta neophodna pobjeda. Treba nam pobjeda. Pobjeda na predsjedničkim izborima znači vjetar u jedra za parlamentarne izbore koji slijede. Na parlamentarnim izborima treba nam nova vlada koja je radikalno drugačija u odnosu na ove dvije koje su vodile Crnu Goru posljednje 2,5 godine. Koja će obnoviti stabilnost, koja će dati novi tempo ili pokrenuti novi tempo ekonomskog i demokratskog razvoja Crne Gore, pokrenuti Crnu Goru na evropskom putu i dovesti je do cilja. Ta vlada će svakako biti koaliciona. I nema Crna Gora problem sa političkom kulturom, ali je jako važno da ta vlada ima pouzdanu kičmu vladine i državne politike. Briga o državnom identitetu bit će jedan od prioriteta u predstojećem mandatu, poručio je sa Cetinja predsjednički kandidat Demokrata Aleksa Bečić. Istakao je da je prijestolnicu potrebno probuditi iz, kako je istakao, višegodišnjeg dremeža. Kada pomažemo onima koji su u nevolji, tada smo časni. Kada brinemo onima koji su stradali od pogrešne ekonomske politike, onda smo časni. Čast mora biti naše ime, čast mora biti naša budućnost, zaključio je Aleksa Bečić. Za ozdravljenje zdravstvenog sistema Crne Gore naziv je okruglog stola koji je organizovao Centar za monitoring CEMI. Kako kaže izvršna direktorica te nevladine organizacije Ana Nenezić, građani smatraju da je najveća korupcija zabilježena na relaciji pacijent-ljekar. Iz Ministarstva zdravlja, ali i Kliničkog centra Crne Gore apeluju da se svaki oblik korupcije prijavi nadležnim. Nije nepoznanica da korupcije u zdravstvu ima, ali ono oko čega postoji sporenje jeste koji je obim postojanja korupcije i na koji način riješiti to pitanje, smatra izvršna direktorica CEMI-a Ana Nenezić. Ono što je već pomenuto, što je za nas dakle poseban problem, što dolazi do povećanja percepcije korupcije u Crnoj Gori. I mislim da sve treba da nas zabrine da je taj procenat u ovom trenutku gotovo 60%. Ja ću samo pomenuti dakle da je do povećanja korupcije došlo najviše u dijelu koji se odnosi, odnosno percepcije, došlo u dijelu koji se odnosi pacijent-ljekar, dakle tu građani najviše prepoznaju korupciju. Mi to je prema izjavama ispitanika koji su učestvovali u istraživanju isteklo da je direktno dalo 86, što je na 1000 ispitanika, vrlo je značajan taj uzorak, dakle 8,6%. I oni su istakli da najčešće kad su bili u takvoj poziciji da moraju dati dakle, novac da bi dobili uslugu, da su ga davali hirurzima, ginekolozima i babicama. U Ministarstvu zdravlja problematizuju i to što nemamo ni jednu prijavu za korupciju. I sa ovog mjesta želim da ohrabrim naše građane da prijave svaki oblik korupcije koji je podrazumijevao nuđenje novca ili poklona za ulogu u javnom zdravstvenom sistemu. Garantujem da će ukoliko takvih slučajeva bude isti biti prioritet u postupanju nadležnih organa. Ove podatke komentarisala je i direktorica Kliničkog centra Ljiljana Radulović. Ako imamo podatak da je 8,6% pacijenata reklo da je direktno učestvovalo u davanju mita, a 50% ih je obavešteno da postoji mehanizam prijave istog, ja bi očekivala da je 4% pacijenata, pola njih, došlo i prijavilo
korupciju. Mi u tom smislu nemamo ni jednu prijavu korupcije. I upravo sve to podriva vladavinu prava, šteti ekonomskom statusu i razara osnove morala zajednice, smatraju u Centru za građansko obrazovanje. Borba protiv korupcije je svakako u vrhu prioriteta u procesu integracije Crne Gore u Evropsku uniju i predstavlja jedan zapravo od najvećih izazova našeg društva. Percepcija o široko rasprostranjenoj korupciji u zdravstvenom sistemu također je duboko ukorijenjena, da je gotovo postala opšte mjesto i nešto što se podrazumijeva. Zato sa okruglog stola stižu apeli da se korupciji mora stati na kraj, te da svi zajedno moramo doprinijeti tome. Zavrnite rukav svojoj djeci. Iako zvuči bizarno, je li to savjet roditeljima, nakon što su u medijima objelodanjeni slučajevi navodnog samopovređivanja djevojčica. Istraživanje su pokrenule vijesti koje su došle do saznanja da tinejdžerke u srednjim, ali i nekoliko osnovnih škola u Podgorici sve češće posežu za žiletom. Sve je stiglo do samog ombudsmana koji traži podatke od nadležnih. Ministarstvo prosvjete, međutim, nema informacije o tome, a za razgovor na tu temu nije su bili raspoloženi direktori škola koje je kontaktirala naša Ana Šuković. Svaki slučaj samopovređivanja poziv je u pomoć, kaže za Novu psihijatrica Maida Burđović. Djeca ispoljavaju agresiju prema sebi zato što nisu u stanju nešto što je jako neprijatno, bolno za njih da riješe i to sigurno traje neko vrijeme. Vjerujem da ima, ne samo pojedinačni, nego da ima slučajeva koje apsolutno iziskuju tretman ne samo psihologa, nego i psihijatara i upozoravaju na mogućnost komplikacije, odnosno nekog dubljeg psihološkog stanja kod te osobe, pa bilo da se radi kod djece ili kod odrasli, zahtijeva tretman. A nakon što se u minulim danima u medijima pojavila informacija o slučajevima samopovređivanja djevojčica u srednjim i osnovnim školama, iz Ministarstva prosvjete za našu televiziju kažu da nije posrijedi fenomen, već izolovan slučaj. Iskreno govoreći, nemamo nikakve saznanja. Prvi put smo sad saznali za ova dva slučaja, djevojčice u srednjim školama. Ali to kad znate da ima 100.000 učenika pohađa osnovnu i srednju školu, to je baš izolovan slučaj. Naravno, tome treba prići vrlo ozbiljno, stručno. I to je prvenstveno zadatak školskih psihologa, ukoliko ima psihologa u tim školama, da oni prvu intervenciju naprave. Broj psihologa u školama, međutim, veoma je mali, što je problem na koji se godinama, kako kaže Novović, i ukazuje. Jer je iluzorno da male škole od 300-400 učenika nemaju za stalno pedagoga ili psihologa, nego se čak dešava da pedagog radi u 6-7 škola, onda efekti su nikakvi. Efekti ne bi bili ništa bolji ni da je norma zadovoljena, ukoliko nastavno osoblje koje najveći dio dana provede sa djecom u školi nije odigralo svoju ulogu. I zamislite jednog pedagoga ili jednog psihologa gdje ima 1500, 1700, 2000 učenika u školi. Kako on može da zna svaku pojedinačnu situaciju ako mu ne javi razredni starešina ili predmetni nastavnik? Povlačenje, nekakvu netrpeljivost, nekako buntovništvo koje je naglo, nekakav otpor, trebaju da ukazuju na prve znake izmijenjenog ponašanja koje opet, kažem, u jednom mjeri može biti prisutno kao oblik odnosno kao simptom samopuberteta, a s druge strane može da bude i neprepoznato ovo ponašanje koje zaista ukazuje na ozbiljni psihički problem. Ministarstvo ne može mnogo da učini ukoliko im se iz škola niko ne obrati za pomoć. A kako nam je kazao Novović, do sad se povodom samopovređivanja djevojčica niko nije javio. I naša redakcija je pokušala da kontaktira sa više direktora osnovnih i srednjih škola, ali od njih nije smo uspjeli da dobijemo ni potvrdu da spornih slučajeva ima, ni demanti. Iz kancelarije ombudsmana su nam saopštili da su formirali predmet i da od nadležnih sakuplja informacije kako bi utvrdili kakvo je realno stanje. Ima li neprikosnoveni šef Turske države Recep Tayyip Erdogan prvi put u 20-godišnjoj vladavini razloga da brine za svoju poziciju, pošto je se opozicija ujedinila oko svog predsjedničkog kandidata na majskim izborima? Riječ je o 74-godišnjem lideru Republikanske narodne partije Kemalu Kilicdaroglu.
Gandhi Kemal ili turski Gandhi zbog sličnosti sa čuvenim Mahatmom Gandijem nadimak je za 74-godišnjeg lidera prosekularne ljevičarske republikanske narodne partije Kemala Kilić-Darogluja. Iako u početku nije bio prvi izbor opozicije, alijansa 100 za 6, ipak je prelomila da upravo Kilić-Daroglu izađe na crtu Erdoganu koji 20 godina suvereno vlada Turskom. Želim da istaknem da su vrata nacionalne alijanse otvorena za sve koji dijele naš zajednički san o Turskoj. Od sveg srca pozdravljamo naših 85 miliona ljudi bez obzira na vjeru, ideologiju i identitet. Obećava da će, ukoliko smijeni Erdogana, obnoviti parlamentarnu demokratiju, nakon što je Erdogan tijesnom većinom na referendumu 2017. uveo predsjednički sistem. Mnogi tursku vlast od tada opisuju kao vladavinu jednog čovjeka bez provjera i ravnoteže. Upravljaćemo Turskom kroz konsultacije i dogovor. Kao šefovi političkih partija koje formiraju nacionalnu alijansu, također smo se dogovorili o mapi puta za prelazak na pojačani parlamentarni sistem. Opozicioni glasači optimistično čekaju izbore. Kilić-Daroglu je predsjednički kandidat dostojan Turske. Ako Bog da, stvari će se pokrenuti kako bi Turska postala prosperitetnija zemlja. Godinama smo čekali sa velikim nadama, uzeli smo naše zastave i krenuli na put. Jahat ćemo u budućnost pod vođstvom Kemala Kilić-Darogluja. Biće bolje. Predsjedničke i opšte izbore u Turskoj analitičari opisuju kao odlučujuće za ovu zemlju. Ili će se zvanična Ankara vratiti demokratskom kursu, ili će Erdoganova vladavina ući u treću deceniju. Birači će na birališta 14. maja. Ono što je u Crnoj Gori prašinu podiglo prije nekoliko godina, u Srbiji tek sada izaziva žustru debatu. Može li kafana bez dima? Na to pitanje pršte odgovori nakon prijedloga o opštoj zabrani pušenja u ugostiteljskim objektima u Srbiji, uključujući elektronske cigarete. Kolege iz TV Nove prilog o tome pravile su gdje bi drugo nego u Nišu. Najavljena opšta zabrana pušenja u ugostiteljskim objektima, čiji su vlasnici već imali udar na poslovanje zbog korone i poskupljenja sirovina, izazvala je burne reakcije pušača, ali i vlasnika kafića, kafana i restorana. Osim smanjenja broja gostiju, kažu, plaše se i kazni. Najavu zakona smatraju ishitrenom. Statistika pokazuje da 32% zvanična statistika pokazuje da su pušači u Srbiji, što je visok procenat, a visok procenat tih pušača su i naši gosti, tako da pretpostavljam da bi bitno uticali na, bar kažem u tom prvom delu, sigurno bi uticali na obim poslovanja naših. S druge strane, i način sprovođenja tih odluka je vrlo problematičan zato što nas dovodi u neprijatnu situaciju da mi budemo ti, bez obzira ako bi u nekom organizacijom delu stavili na našim objektima da je u prostoru zabranjeno pušenje, da smo mi dalje odgovorni za to što naši konzumenti koriste ili puše ili već koriste razne vrste oblika tih cigareta. Sa druge strane, brojni aktivisti se zalažu da se ovakva mera što pre uvede jer trpe svi. Kažu da je stvar političke volje da zakon uđe u skupštinsku proceduru. Ja mislim da bi bilo potrebno samo dan ili dva nakon usvajanja i nakon primjene da se ljudi naviknu na to kao nešto što je deo svakodnevice i da više ne prave problem oko toga. Tako da samo je potrebno da taj zakon bude usvojen i mislim da će posle dosta lako da ide. A šta misle građani? Da li je kafana bez dima moguća u Srbiji? Ne slažem se, pušao sam tolke godine i pušit ću dalje. Jesam za zabranu u bolnice, u škole, u sale bioskopske, u pozorište. A u kafanu da mi zabrani da pušim, to je preterano. Slažem se sa idejom, civilizovana tekovina, da duvan šteti i da treba to da se poštuje. Zakonski, ako nemamo lični osjećaj da ne treba to da radimo, da pušimo u zatvorenom prostoru. Zatvorit će 50%, 60% kafana u Srbiji i ostaće ljudi bez posla. Pozitivan uticaj na zdravlje je nesporan jer će bar ne pušači udisati čist vazduh u ugostiteljskim objektima. Ali šta je sa pušačima? Da li će mere imati uticaj na smanjenje njihovog broja? Cigarete izazivaju veliku zavisnost. I nije tek tako lako reći, sad ne može se pušiti, zabrana, gotovo. I sad će svi da prestanu da puše. To je nemoguće. Jednostavno nemoguće. Nikotin se vezuje za receptore na ćelijama, to su acetilholinski receptori.
i ne postoji lek, recimo, koji bi mogao da ga zameni na tim receptorima. I onda je jako teško. Znači, te ćelije sve prosto kao da su žedne za nikotinom i traže i primoravaju osobu da puše. Znači, ne možemo sad da idemo ono s neba po rebra, ti si pušač, ti si kriv, znači, nisi dovoljno svestan, ubićeš drugi, ubićeš sebe. Jednostavno, spada u bolesti zavisnosti i mora da se rešava na jedan mnogo kompleksniji način. Predlog zakona o zabrani pušenja u zatvorenom prostoru nije prošao ni javnu raspravu, a ono što se odnosi na klasične cigarete odnosit će se i na elektronske, te će u svim javnim prostorima, kao i u firmama, i one biti zabranjene. Ivana Marković, Televizija Nova, Niš. Ponovo smo temama u Crnoj Gori. Žene u Crnoj Gori žive u društvu nejednakih šansi, rade više, plaćene su manje, a susreću se i sa brojnim problemima, među kojima su finansijska zavisnost, seksizam, a nerijetko su i žrtve nasilja. Poručena je sa okruglog stola u organizaciji Državnog parlamenta i nevladine organizacije Centar za ženska prava u susret s jutrašnjem 8. martu pod nazivom Na ravne časti, ravnoteža između privatnog i poslovnog života. Ekonomska zavisnost, mizoginija, seksizam, govor mržnje samo su neki od problema sa kojima se suočavaju žene, kazala je predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović. Dodaje da je neplaćeni rad u kući glavna prepreka ženama da napreduju na tržištu rada. Širom svijeta žene obavljaju 3/4 neplaćenih kućnih poslova i njege ili 76,2% od ukupno predviđenih sati. One u prosjeku posvećuju 3,2 puta više vremena neplaćenom radu i njezi od muškaraca, što ukupno čini 201 radni dan tokom cijele godine na osnovu osmočasovnog radnog dana, u poređenju sa 63 radna dana za muškarce. Kada se svede računica prema istraživanju UNDP-a, žene u Crnoj Gori provedu 10 godina života obavljajući neplaćeni kućni rad. Iako obrazovanije, samo njih 31% obavlja najbolje plaćene poslove. Za ženu u Crnoj Gori materinstvo je najčešći razlog težeg zapošljavanja. Tek svaka 10. žena prema istraživanju imaće partnera koji doprinosi kućnim poslovima. Veoma zabrinjavaju i podaci da 60% mladih u Crnoj Gori smatra da muškarci i žene ne treba da dijele kućne poslove, dok je 40% mišljenja da nije dobro da žena zarađuje više novca. Ne samo društvo, već i mnoge žene i dalje vide neformalni rad u kući i poslove brige kao svoju očekivanu ulogu i tako i prihvataju. Često sasvim nesvjesno isključujući muške članove porodice. Podaci, kako je poručeno, pokazuju da živimo u patrijarhalnom društvu koje ne dopušta da se glas žena čuje dovoljno glasno. One might say, well, this is our culture. Neki će reći to je naša kultura ili običaj i moramo da promijenimo kulturu i običaje u društvu da ih zamijenimo pravim zakonima i pravim uzorima. Ova vrsta promjena može potrajati. A dok čekamo promjene, među problemima sa kojima se suočava veliki broj žena jeste i kućno nasilje. Podaci pokazuju da se u Crnoj Gori godišnje prijavi blizu 3000 slučajeva porodičnog nasilja, a prisutni su i drugi oblici poput uhođenja, uznemiravanja i seksualnog nasilja. Žrtve ovih dijela su nerijetko i maloljetne djevojčice. Činjenica je, kaže Đurović, da sve više maha uzimaju mizoginija, seksualno uznemiravanje i femicid kao najteža posljedica porodičnog nasilja, dok država nema dovoljno servisa za žene i djecu žrtve nasilja. Naglašava da je neophodno svakodnevno skretati pažnju javnosti na izazove sa kojima se ženska populacija suočava u gotovo svim životnim sferama. To je dug i obaveza koju imamo prema našim sugrađankama. Nikada ne smijemo zaboraviti Šejlu Bakiju, Zumritu Nerdu, Branku Petrović, Anastasiju Lašmanovu i još desetina žena koje su, nažalost, platile cijenu porodičnog i partnerskog nasilja i više nisu sa nama. Sport i kolega Milutin Grgur je sa mnom u studiju. Milutine, je li košarka danas u prvom planu? Da, Dimitrije, puno je novosti iz svijeta kraljice igara. Porazi Studentskog centra i Mornara na zatvaranju 20. runde ABA lige u drugoj regionalnoj ligi Podgorica triumfovala nad borcem iz Banja Luke.
20. kolo regionalnog takmičenja donijelo nam je poraze 2 od 3 crnogorska predstavnika. Budućnost je slavila protiv Zadra, ali o plavima nešto kasnije. Krećemo od studenata koji su poraženi u Čačku. Borac je bio bolji od izabranika Andreja Žakilja 92-90. To je 11. poraz podgoričkog tima u regionalnom takmičenju ove sezone u kojoj ima i 9 pobjeda. U neizvjesnom duelu sa puno preokreta obje ekipe imale su po 8 poena prednosti, ali je pobjednik odlučen u samom finišu. SC Derbi je imao posljednji napad, ali je Loren Jackson promašio za produžetak. Domaći tim su do pobjede vodili Hale sa 31 i Lešica 22 poena. Sa druge strane, najefikasniji Danilo Tasić sa 24. Mnogo teže poraz je pao Mornaru koji se bori za opstanak. Barani poraženi od Mege 89-78. Ekipa Mihaila Pavićevića konstantno je prijetila domaćinu i bila u igri sve do momenta kada je Mega serijom 10-1 povela 81-71 2 minuta prije kraja i riješila utakmicu. U ekipi iz Bara 17 poena Webstera, 14 je dodao Vranković. Nakon ovog poraza ekipa iz Topolice ostala je na svega 6 pobjeda. Košarkaši budućnosti večeras nastavljaju misiju u Evrokupu. Za 9. pobjedu u 15. meču grupe B i proboj u vrh igraće o 19 sati sa Hapoelom iz Tel Aviva u Morači. Mora da postoji intenzitet, mora da postoji odgovor na njihov sajz, jer praktično na svakoj poziciji su dosta veliki, pogotovo ta pozicija 5, ali u svakom slučaju i one zadatke koje budemo postavili pred nas zajednički, morat ćemo da ih ispunjavamo, jer imaju igrački kvalitet sa kojima u svakom trenutku mogu da nas kasnu. Nastavlja i Evroliga košarkaša. Večeras 6 utakmica 27. kola derbije u Atini Olimpijakos Barcelona. Partizan gostuje Virtusu, a uživat ćemo ovih dana i u revanšima osmine finala UEFA-ine Lige šampiona. Fudbaleri Chelsea i Borussia iz Dortmunda odigraće večeras u Londonu revanš utakmicu osmine finala Lige evropskih šampiona. Borussia je prvi duel pred svojim navijačima dobila 1-0. Za četvrtfinale u Lisabonu igraće Benfica i Brugge. Portugalski tim u gostima slavio je 2-0. Obje utakmice počeće u 21 sat. Za sutra zakazani dueli Tottenhema i Milana, odnosno Bayerna i Paris Saint-Germaina. Naš fudbal ponovo sutra na rasporedu utakmice 24. kola derbi u Nikšiću od 18 sati Sutjeska Dečić. Sjutra smo i uz naše vaterpoliste na otvaranju podgoričkog turnira svjetskog kupa o 19.30 Crna Gora-Gruzija. O sportu u centralnom dnevniku večeras to je sve. Dimo, izvoli. Hvala, Milutine. Ostalo je da se posjetimo najvažnijih naslova ovog 7. martovskog dana. Sve češće je spekulacija o rekonstrukciji vlade u koju bi navodno ušli i DF i demokrate, premijer Abazović za sada odbacuje. Izričit je da URA u drugom krugu izbora ne bi podržala Mila Đukanovića. U četvrtak prva sjednica Ustavnog suda koji će najprije razmatrati žalbe na oktobarske izbore, potvrđeno je za TV Nova. Bavili smo se zabrinjavajućim slučajevima samopovređivanja tinejdžerki u Crnoj Gori koje ožiljcima ispod rukava šalju poruku porodici i društvu. Predstavnici vlade je u krugu s Puškog zatvora položili kamen temeljac za 4 objekta, među kojima je i bolnica. Uz podršku Evropske unije bit će adaptirano još 6 sudova. Nakon dvodecenijske Erdoganove vladavine, opozicija postigla saglasnost da njen kandidat na majskim izborima bude Kemal Kilicdaroglu iz Republikanske narodne partije. Sjutra slično vrijeme, južni vjetar do 17 stepeni. I bilo bi to sve u centralnom dnevniku TV Nove. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.